Ellen je stalno ukazivao poštovanje Abdullahu ibn Umi Mektumu, smještao ga je na počasno mjesto, pitao ga za njegovo stanje i rješavao mu njegove potrebe. To nije ni čudo, jer on je taj zbog kojeg je vjerovjesnik bio tako žestoko ukoren sa prostora iznad sedam nebesa. A kada Kurejšije pojačaše svoja zlostavljanja, vjerovjesnika i onih koji bijah uz njega, Allah dozvoli muslimanima hidžru, pa Abdullah ibn Umi Mektum bi jedan od prvih koji napusti svoj rodni kraj bježeći sa svojom vjerom. On i Mus'ab ibn Umeir bijahu prvi od vjerovjesnikovih ashaba koji stigoše u Medinu. I samo što Abdullah stiže u Jesrib, odmah poče skupa sa svojim drugom Mus'abom obilaziti ljude, učiti ih Kur'anu i obučavati ih vjerskim propisima. A kada u Medinu stiže Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uze Abdullaha ibn Umi Mektuma i Bilala ibn Rebaha za mujezine, koji svakog dana pet puta uzvikivahu riječi tevhida. Pozivali su ljude na najbolji posao i posticali ih na njihov spas. Bilal bi učio ezan, a Ibn Umi Mektum bi učio i kamet, a nekada bi činili obratno. U mjesecu Ramazanu bi Bilal i Ibn Umi Mektum postupali drukčije. Muslimani bi svoj sehur odpočinjali ezanom jednog od njih, a završavali bi jelo kada bi čuli drugog mujezina i njegov ezan. Bilal bi učio ezan u noći i budio ljude, a Ibn Umi Mektum je iščekivao zoru i onda bi ih svojim ezanom upozoravao da je sehur završen. Čast koju je Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ukazao Ibn Umi Mektumu je doprla dotle da ga je postavljao za zamjenika u Medini kada bi odsustvovao više od 10 puta, a jedan put obješe njegov odlazak u osvajanje Mekke. Poslije bitke na Bedru, uzvišeni Allah objavi svome vjerovjesniku kur'anske ajete u kojima uzdiže ugled mudžahida i daje im prednost u odnosu na one koji ostaju kod kuća za vrijeme džihada. Cilj toga je da se što više postaknu mudžahidi na borbu, a oni što ostaju kod kuće da se osjete manje zaslužnim. Ti ajeti ostaviše dubok utisak na Abdullaha ibn Umi Mektuma
i teško mu je padalo na dušu što tako ne može zaraditi tu nagradu, pa je jednom rekao: O vjerovjesniče, kada bih mogao ići u borbu, sigurno bih išao. Onda je skrušena srca molio Allaha da objavi kuranske ajete u vezi njega i njemu sličnih, invalida ili ljudi s nekom tjelesnom mahanom koje ih spričavaju da idu u borbu. Molio je uzvišenog Allaha: Moj Allahu, objavi moje opravdanje. Moj Allahu, objavi uzur. بالسيوف الحداد تسترد البلاد رغم حقد اليهود. حي على الجهاد، حي على الجهاد، حي على الجهاد، حي على سائل الأنجما كيف ضاع الحما، سائل الأنجما كيف ضاع الحما، واشربوا العلقما أو نارا مسلما فوقها من نجوم. حي على الجهاد، حي على الجهاد، حي على الجهاد، حي على الجهاد. زيد ابن ثابت vjerovjesnikov pisar objave priča: Bio sam uz Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je jednom obuzeo mir, stabilnost. Njegovo koljeno stisnu moje koljeno. Nikad ništa teže nisam osjetio nego tada koljeno Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada se on povrati pa reče: Piši, Zejde. Pa ja počeh pisati Allahove riječi. Ne mogu nikako da budu isti oni od vjernika koji sjede kod svojih kuća i oni koji se bore na Allahovom putu. Tada ustade Ibnu Umi Mektum pa reče: O Allahov poslaniče, šta je s onima koji ne mogu ići u borbu? I samo što on završi svoje pitanje, Allahovog poslanika ponovo obuze ona dostojanstvena mirnoća, pa njegovo koljeno pade na moje koljeno. I opet osjetih onu težinu kao i prvi put. Onda se on opet povrati, pa reče: Pročitaj šta si zapisao, Zejde. Ja pročitah: Nikako ne mogu da budu isti od vjernika oni koji sjede kod svojih kuća. On tada reče: Napiši, osim onih koji su sa mahanom. Tako Allah objavi to izuzimanje koje je toliko priželjkivao Ibnu Umi Mektum. Ali, unatoč tome što je uzvišeni Allah poštedio Abdullaha Ibnu Umi Mektuma i njemu slične od džihada, njegova nepokorna sujeta mu ne dozvoli da sjedi sa onima što izostaju iz borbe i on donese čvrstu odluku da lično ide u borbu na Allahovom putu. Tako je sa velikim ljudima. Nisu zadovoljni osim sa najvrijednijim stvarima. Od tada je težio i nastojao da ga ne prođe ni jedna bitka. Sam